reviziju. Imamo onako lijepih njihovih hacijendi i vikendica po selima koji nemaju dozvolu, pa će možda treba će bager da izvještaj tima za reviziju je već uveliko spreman. Dosta ljudi pita kada će, zašto nije bilo nekih izvještaja u mjesecu aprilu, maju. Mi smo imali intenzivnu borbu za budžet. Cijeli smo da smo se već i mi umorili od toga i htjeli smo gradu značajne projekte da prezentujemo i da uđemo u jednu sferu što je za nas bilo veoma važno, pozitivnog djelovanja, afirmativnog djelovanja, prezentovanje projekata, udžbenika, prijevoza, važnih objekata, infrastrukturnih. Imali smo obilježje dana grada i to su stvari koje su prosto nam se stavile u fokus i mislili smo ići još tim fokusom jedan period maja i juna, međutim onda vam se dočeka ovako nešto i morate da promijenite kurs, tako da će izvještaj tima za reviziju opsežan biti u kojem i Dijana i svi članovi punopravno učestvuju i rade, biti krajem maja, početkom juna, sa elaboratom ukradene otete imovine poslovnih prostora na nivou grada, nelegalno izgrađenih vikendica i svačeg nečeg gdje su ljudi uzimali. Dotaćemo se drugih važnih preduzeća, uskoro ulazimo i u vodovod i ostalo, tako da biće mnogo toga.